Ovo je jedan od zakona koji su vrlo opasni, imajući u vidu način funkcionisanja sistema u Republici Srpskoj i načina na koji se daju garancije, zajmovi, krediti i na koji način posluje investiciona razvojna banka i ovaj fond o kome je danas riječ. Jer svjedoci smo u prethodnom periodu da je bilo mnogo propalih projekata i investicija, i danas su neka spominjana, od manjih do onih velikih u kojima je Republika Srpska izgubila ogroman novac. Ono što mene interesuje, zašto se vaš fond i investiciona razvojna banka nisu zainteresovali da kupe potraživanja u fabrici Glinice Birač u stečaju koji traje 9 godina i zašto Republika Srpska napokon, nakon dugih 9 godina, kada je to preduzeće finansijski stalo na noge, kad je otvorilo tržište, kad je potpuno osvojilo nove tehnologije proizvodnje raznih proizvoda za građevinsku i drugu industriju bazirane na silikata i da ne govorim, potpuno je promijenilo iz korijena način poslovanja, ima tržište. Ono što znam iz razgovora sa radnicima i sindikatima, da im je najveći problem bio, da bi profit bio mnogo veći, zato što su u stečaju firme koje su s njima povezane, nemaju garancije, sve moraju da avansno plaćaju naprijed, nesigurni su, a da se okočao stečajni postupak firma sa takvim referencama, povećala bi profit i on bi išao u Republiku Srpsku. Nažalost, vi nikad niste pokazali ni mrvicu želje za preuzimanjem potraživanja u tom profitabilnom preduzeću. Ali kad treba nekom tajkunu bliskom vlasti pokrpiti propale projekte, onda ste spremni da dajete ogroman novac i to je najbolji pokazuje primjer, a vjerojatno javio se gospodin Bodiroga, on to bolje poznaje u Počanskom kraju, imate primjer hidroelektrane Bistrica. Kreće da sa investicijom Republika Srpska prodaje kalderi Čačiću, koli je već tamo bio, i kalderu, gle čuda, kupuje Infinity Grupa i Prointer, i onda vi što ste prodali 100% za 6 miliona, sad kupujete 50% za neki 15 miliona, 3 puta skuplje. Republika Srpska gubi 10 miliona. Šta je sa fondom za razvoj i zapošljavanje istočnog dijela Republike Srpske? Kakvi su tu rezultati? Nula. Prije par dana sam bio u Vlasenici. Ulažete preko, naravno da će to pokrivati vaš fond, investiciona razvojna banka, 50 miliona u ski centar igrišta. Nigdje na svijetu se sad, zbog klimatskih promjena, ne prave skijaški tereni, skijališta i turistički centri najmanje 1700, 800 do 2000 metara, jer nema snijega. I Jahorina je doživjela debakl ove godine. Podsjetit ću vas da je po priznanju prvog čovjeka, predsjednika nadzornog odbora Nedeljka Eleka, uzeli su kredita, prodajala obveznica, što im vi dajete garancije, 152 miliona. I nakon toliko uzetih para, nisu imali para za plate, već im je vlada posudila novac. Nikakvi mi koji sve to garantujemo i koji to sve plaćamo, ma nemamo nikakve informacije. Sve je obavijeno velom tajne. Zašto? Pa sve čim je nešto tajno i netransparentno, onda znamo da su tu mutni poslovi pljačka. I šta se dešava? Sad prave ski centar igrišta. Na mjestu gdje je nekad bila skijaška staza, visina oko 1100-200 metara, nema šanse. Nema šanse da tu bude dovoljno snijega da se odvija, da se napravi turistički. Ulažete 50 miliona. Prvo što je bilo, posjekli ste stazu širine 10 metara. Da bi naravno isjekla ste šuma, napravila golet i neko uzeo pare u džep. A onda kupujete 50 miliona. Zašto vaš fond i vaša institucija IRB nikad nama ne podnesoše račun na koji način je došlo do promjene vlasničke strukture u Andrićgradu? Kad se zidalo, Republika Srpska daje zemljište. Izvoli, gospodine Kusturica, izvolite. Pa onda kaže, evo ti pare, mi ulažemo u projekat zajednički, Lotika, njegova je većinski vlasnik. Kusturica ulaže ime, a mi ulažemo pare i zemljište. I onda uložimo taj projekat desetine miliona maraka,
Kusturica to vodi, istovremeno drži i govore na skupoj SNSD-a, govori djeco, Milorad Dodik je najbolji, on je za Rusiju, on je rusofil, sredi možda 2-3 put odlazak kod nekih moćnih ljudi u Rusiju zahvaljujući svojim vezama. I šta se dešava? Kad dođe, kad se investira novac, onda se natiraju hidroelektrane na Višegradu, u Višegradu na Drini da kupe tamo prostorije po 5-6 hiljada maraka kvadrat. Ne bi da je na Manhattanu, pa onda i grad, pa i ostale institucije. I umjesto da su tamo zaposlili Višegrad, ima trećinu stanovništva koji imao prije rata. A koliko izbjeglica došlo tamo iz Sarajeva posle rata? Sve se razbježalo. Glavom bez obzira jer tamo nema ko šta da radi. I tu smo izgubili desetine miliona maraka. Ni riječi o tome na ovoj Narodnoj skupštini, niti je nekad neko podnio račun. Ko je donio odluku da se investira, ko je donio odluku da kupuje? I ko kupuje? Pa opet kupuje Lek. Čovjek s Jahorine, s tih 150 miliona, odjednom jedan krak je na Višegradu, drugi krak je na igrištima i gle čuda. Ova vlada daje saglasnost. Kilometar od igrišta, gdje treba da bude turistički kompleks, svjež zrak, da dolaze ljudi, da se odmore, pravite u sred centra grada spalionicu sa 6 reaktora da dovozite smeće iz Europe. Pa gdje to na svijetu ima? Pa to ne bi, vjerujte mi, najveći neprijatelj to ne bi svom narodu uradio. Napraviti spalionicu 100 metara... Vukanović, molim vas, vratite se na dnevni red. A tema je dnevni red, ja govorim znate, o poslovanju. Znate, nisu igrišta dnevni red, tamo i ne znam ti ni ja. Dnevni red je zakon o Fondu za razvoj i zapošljavanje. A upravo o tome govorim. A ne govoriš o tome. Apsolutno, Aj, molim vas da se ne... Da li vlada Republike Srpske i ovaj fond IRB ulažu 50 miliona... Molim vas, vratite se na dnevni red. Ja vas pitam samo, da li ovaj fond, vlada IRB, ulažu 50 miliona u igrišta? Da. To nije, sve to javni novac. Ali to nije tema dnevnog reda. A šta je tema? Osam, šta je tema? Tema je Zavod o fondu za razvoj i zapošljavanje. Zakon. Pa ja govorim o razvoju i zapošljavanju. Uskoro ćemo mi govoriti u IRB-u. Pa ćete vidjeti, gospodine potpredsjedniče, predsjedavajući, kad vam nabrojim imena ljudi koji su vlasnici mikrokreditnih organizacija, koliki je profit i u kojoj su stranci. I kako posluje sistem. Nemojte se trčati pred rudu, doćete svi na red. Polako. Ovdje govorimo o novcima koji se daju, jer je vrlo opasno da vlada Republike Srpske i ovaj fond kupuju potraživanja i daju garancije privatnim firmama, da se novac troši netransparentno. Imate hidroelektranu Bistrica. Pogledajte koliko je puta povećana cijena radova i doveli su Kineze. Zar ne može ni jednu hidrocentralu? Gradili smo i 50. i 60. godina. I Grabovicu, i Grančarevo, i mnoge druge. Danas mi to ne znamo, već dovodimo firme kineske. Ili u slučaju Buh Bijele, čini mi se da je firma iz Srbije. A Bistrica i Dabar grade Kinezi. Kako smo to zaboravili napraviti centralu? Gdje je naša građevinska operativa? Koliko je Republika Srpska do sad izgubila novaca dajući razne garancije koje nikad nisu naplaćene? Podsjetit ću vas, gospodine predsjedavajući, na najskandalozniji slučaj kada u ovoj skupštini bivši ministar financija i sad ministar financija BiH kaže lično garantujem da će sve što Nikola Tesla dajemo njima garanciju od 10 miliona preko IRB-a i ovog fonda, ja lično garantujem da će sve biti naplaćeno. Ja ih upozorim i kažem, evo vam dokumenta da čovjek izvlači novac i prebaci u Njemačku. Da li ikad ova Narodna skupština dobila izvještaj gdje je propalo tih pare koje smo, prvo smo slavotili Nikolu Teslu i sad djeca misle da je on bio Schneider, a ne vrhunski naučnik. Drugo, 10 miliona nestalo bez traga. Šta je s Raupom? Isti i nalogodavci, isti izvršioci. Ista šteta, 10 miliona. I kad dođe sve do ničega, onda podmeti požar da izgori. I onda kažu, nema nikakvih dokaza. Najopasnija stvar je u tome što ova republika uporno, a što oni sad žele u izmjenama ovoga zakona, da daju garancije za privatne projekte koje nose tajkuni, bliski vlasti. I što mi garantujemo za njihove projekte i sav rizik je na nama. I kad propadne, sve će platiti narod. I sve će ići po glavi stanovnika.
A neće ići po onih koji su sklopili štetne sporazume. Također, zašto ovaj fond i zašto vlada Republike Srpske nisu odlučili da... Vrijeme je isteklo, jel u ja ime kluba? Ja govorim u kluba, jeste, zadržat ću vrijeme. Zašto ovaj fond i vlada Republike Srpske nisu rekli, dali smo koncesiju firmu Komsar Hidro Energy, nisu napravili drugi blok termoelektrane u Gljeviku, nisu napravili hidrocentralu Mrsovo kod Rudog, nisu ispunili ugovorne obaveze, koncesija se raskida. Ne, mi produžavamo koncesiju, iako ona nije ništa uradio, na još 25 godina, da bi nas zarobio i tim jednim papirom držao kao taoce. A onda mi kao poslanici, juče, mislim da sam najmanje u pet navrata, juče pitao i premijera i Đokića, koliko ste platili hidro, Komsar Hidro Energy? On meni kaže, vrhunski protok. Onog čoveča, ne interesuje me kakav je protok na Limu kod Rudoga u Mrsovu. Kakav je ljeti, kakav zim, interesuje me koliko ste dali para. I nema odgovora. I onda ćemo mi dati garancije kad kupi Elektroprivreda, ko što smo dali za Dabar i mijenjali ranije zakone i utrostručena gotova cijena radova i niko ne polaže račune. I na kraju ću još nešto reći, vrlo zanimljivo. Kad se gradi Bistrica, gdje smo mi dali garanciju, Kinezi su smješteni, gle čuda, u kompaniji Pavgord, iznajmili su od njega Aleksandriju za smještaj radnika. Za Dabar su iznajmili školu na Devinu, isto pod velom tajnosti. A ta firma Pavgord neće da kupi akcije Komsar Hidro Energy. Ne, Pavgord ide u aluminu. Juče sam rekao, firma koja ima prihod 400 miliona, mi prodajemo potraživanja, koja će se naravno sutra konvertovati u kapital, pa ovdje manipuliše premijer kao da ja ne znam šta su potraživanja, šta kapital. Da, kad se okonča stečajni postupak, korumpirane sudije i dvorski stečajni upravnik udarit će pečat i ta potraživanja će postati većinski paket akcija. I kupi Pavgord aluminu za 43 miliona, a godišnji prihod 400, za 10% godišnjeg prihoda kupi to čovjek i otplati za godinu dana. A mi nismo sposobni da time rukovodimo, nego dajemo privatnicima na onaj način kako smo dali rudnik Miljevina, otišite u Foču, pitajte Bodrogu koliko je ostalo, pa i u Bijeljinu i širom istoka Republike Srpske, koliko je firmi kupljeno i koliko je danas od njih ostalo samo groblje. Zadržat ću vrijeme me kluba i smatram da je ovaj zakon samo na kraju vrlo opasan. Jer imajući u vidu politički utjecaj po kome radi ovaj fond i čita financijski sistem, da se samo pogoduje krupnom kapitalu ljudima bliskim vlasti, bojim se da ćemo platiti preskupu cijenu dajući garancije za projekte koje vode privatna lica ili neko privatno javno partnerstvo i da će, kao i do sada, na brojnim primjerima koje sam probrojao, izgubiti Republika Srpska desetine, stotine miliona, a neće to platiti oni koji su odgovorni, već će platiti narod. A oni koji su to omogućili, podijelit će popola pare koje su izvučene od ovoga naroda. Zadržat ću vrijeme kluba.